6 golova u Titogradu, da vidimo koliko je bilo na utakmici Crvena zvezda Osijek. To je dupli pas Đurović, Binić i 1-0. Već u trećem minutu Dragiša Binić je doveo Crvenu zvezdu u vođstvo od 1-0. Divna akcija, Binić, Đurović, ponovo Milojević i ponovo prilika za udarac, ovoga puta još snažnije, ali ponovo neprecizno. Uzme tu loptu, duga lopta prema Biniću, hitro onog je Dragiša Binić, prevario golmana Žitnjaka, idealan centar šut, Boro Cvetković i 2-0. Izvanredna. Iz daljine šutirao Stojković. Binić i 3-0. Posle kornera sa desne strane, najviše u skoku bio centar fal gostu Janković, međutim lopta je došla do Dragiše Binića. Pogledajte taj slalom Roberta Prosinečkog. I 4-0. 33. minut utakmice, mladi Robert Prosinečki 4-0. Dobro je šutirao Cvetković i to je 5-0. Centar šut Binića, pogodak Cvetkovića. 10. minut utakmice, korner sa desne strane. Pored lopte je Ante Rakela. Davor Šuker, 5-1. Greška kompletne odbrane Crvene zvezde od brambenih igrača, golmana Davidovića i mladi Čileanac, 20-godišnji Davor Šuker, iskoristio ovu priliku i postigao prvi gol za svoj tim. Janković. I sada pogledajte ovu priliku. Bila je to šansa za Boru Cvetkovića, startao Krivokapić i intervencija Davidovića. Dobra procena i pravovremeno istrčavanje pokreta. Milojević, evo ga sad na poziciji levog krila i vidite kako je uposlio samo Stojkovića, 6-1. 62. minut.